Razgovorom privrednika sa predsjednikom vlade Republike Srpske Radovanom Viškovićem završen je 4. Jahorina ekonomski forum. Ove godine bio je posvećen digitalizaciji i uvođenju novih komunikacionih tehnologija u svim sferama društva. Na marginama ovogodišnjeg foruma premijer Višković parlamentarcima 8 evropskih zemalja predstavio je potencijale Republike Srpske i privredne oblasti u koje se može investirati. Vlada ostvaruje sve ciljeve i 7 mjera postavljenih na početku mandata uz rast bruto domaćeg proizvoda u posljednjih 18 kvartala, koji je prema riječima premijera s kraja 2018. iznosio 3,7%. Višković kaže da određene padove u prerađivačkoj industriji vlada prati i analizira. U prva dva ili tri mjeseca ove godine ima određeni, da kažem, pomjeranja od 25 članica ili, da kažem, podsektora u toj prerađivačkoj industriji, njih 9 je zabilježilo pad, ostali bilježe rast. Tokom završne panel diskusije nametnula su se i pitanja o spremnosti vlade da odgovori na sve češće najavljivanu ekonomsku krizu. Slažu se i ekonomisti da je naša mala ekonomija spremnija da odoli recesiji nego 2007. Najava ima dosta i to od eminentnih ekonomista, svjetskih i međunarodnih financijskih institucija, ali evo imamo situaciju da u Njemačkoj recimo pada potražnja, odnosno potrošnja za ovim potrošačkim dobrima, dok recimo naši izvoznici na njemačko tržište za sad ne bilježe u tom smislu. Možda struktura naših roba koja se izvoze, možda na nju kriza neće tako uticati. Mjere vlade predviđene programom ekonomskih reformi radi boljih uslova privređivanja imaju podršku privrednika. Naročito utvrđene ciljeve, a posebno cilj broj 1, podizanje konkurentnosti privrede, povećanje produktivnosti, povećanje plata u privredi. Vlada u saradnji sa socijalnim partnerima nastoji da konkretnim zakonskim rješenjima rastereti poslovne subjekte davanja za poreze i doprinose. Ići ćemo sa, evo da kažem, promovisanim zakonskim rješenjem da ćemo od 6. mjeseca ove godine za sve uplaćene poreze i doprinose za poslodavce koji povećaju platu, pre svega u realnom sektoru, svojim zaposlenima vratiti u prvoj godini 70% od uplaćenih poreza i doprinosa. Cilj je da se svi poslodavci vrate u zakonski okvir poslovanja, a Višković je izrazio očekivanje da će ova vlada uspjeti za 50% smanjiti nezakonitosti, što bi, kaže, bio epohalan rezultat. Radi privrede i građana vlada nastoji i da prolongira liberalizaciju tržišta električne energije. Procjena je da bi cijene skočile za 30 do 50%.